Tokom krize izazvane pandemijom koronavirusa Marko Vešović boravi u Poljsko, gdje je od početka 2018. godine sa uspjehom nosi dres velikana iz Varšave, ekipe Legije. Na sreću situaciju u ovoj zemlji, kada je virus u pitanju, drži se pod kontrolom i život se polako vraća u normalne tokove. Što se tiče korone, u Poljskoj situacija je dosta stabilna. Građani su se predržavali svih mjera, dosta su odgovorni i za sad je sve to pod kontrolom. Otvoreni su parkovi i šume prošlog ponedeljka, a najavili su da će svake nedelje otvarati još po nešto, tako da se život polako vraća u normalu. Zbog profesionalnih obaveza odavno ne imamo ovoliko slobodnog vremena koje provodi sa porodicom. Ja sam s porodicom ovdje, na sreću ostali smo zajedno i zajedno provodimo ovo vrijeme tako da nam sve ovo mnogo, mnogo lakše pada. Izađemo, prošetamo malo na, na vazduh, treniramo, zajedno družimo se i radimo sve ono što nismo, što nismo radili. Um, da kažem, u normalnom životu jer nismo imali vremena zbog posla i zbog drugih obaveza. Tokom pauze koja traje već mjeseci i Vešović je radio individualno koliko je to bilo moguće u takvim uslovima. Uskoro bi ekipe ponovo trebalo da počnu sa zajedničkim trenenzima, nakon čega će uslijediti završnice sezone. Futbal je stopiran kao i svuda u svijetu, treniramo individualno, U svakom dnevnom smo kontaktu sa trenerima koji nam šalju program i postoje naznake da ćemo od ponedvika početi da ja treniramo u manjim grupama, a prvenstvo bi trebalo da se nastavi krajem maja, početkom juna. Sa pažnjom je naš dugogodišnji reprezentativac pratio situaciju u Crnoj Gori. Rado je ga što se naša zemlja za sad dobro bori protiv koronavirusa. Naravno da pratim svakodnevno dešavanja i e, me to što nije došlo neke eskalacije zaraženih e uh, vidim da i tamo uh, to sve pod kontrolom i nadam se da će što prije sve da se vrati uh, u normalu